Meksički predsjednik poslao je papi Franji molbu za izvinjenje zbog uloge katoličke crkve u ugnjetavanju domorodačkog stanovništva u španskom osvajanju pre 500 godina. Zahtev je upućen u pismu na dve stranice, kojim se od Vatikana također traži da privremeno vrati nekoliko drevnih autohtonih rukopisa koji se čuvaju u njegovoj biblioteci, uoči 500-godišnjice španskog osvajanja Meksika sljedeće godine. López Obrador rekao je da bi španska kruna, španska vlada i Vatikan trebalo da se izvine autohtonom stanovništvu zbog strašnih zločina počinjenih nakon što su španski konkviskadori stigli u Meksiko 1521. godine. Katolička crkva je igrala ključnu ulogu dok je Španija kolonizovala Ameriku i širila svoje carstvo, slanjem misionara da preobrate starosedilačko stanovništvo u hrišćanstvo. López Obrador podneo je sličan zahtev prošle godine u pismu španskom kralju Filipeu i papi, ali španska vlada je molbu odbila, piše srbijadanas.com.